الله أكبر الله أكبر الله أكبر أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا أشهد أن محمدًا رسول الله. أشهد أن محمدًا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله. السلام عليكم ورحمة الله.
أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين कुछ दिन हुए एक दीनी और तरबियती अमूर का एक जायजा इत्तेफाक से एक उहदेदार के साथ बातों बातों में मेरे सामने आया। उसके बाद napravili smo procjenu o odgoju i ja sam naišao na ovu procjenu u izvršenje pregleda zapravo rada i tako. Ja sam onda sa vršiocem dužnosti razgovora tražio sam izvještaj o tome i kada sam vidio analizu mislio sam da postoje određene stvari, da su prisutne određene stvari o kojima treba da kažem nešto. I bogobojaznost džemata treba te stvari. Postoje određene stvari koje također trebaju i vršioci dužnosti. Ove stvari dok su važne za lokalni džemat ovdje i slično vrlo važne su za druge, također su vrlo važne za druge džemate u svijetu. Ili nove generacije ili oni ljudi koji nisu vrlo aktivni u džematu i općenito nisu uključeni u poslove džemata i oni su ovdje i za njih ovo važi i oni su uključeni među ove ljude kojima ovo treba. Ovo su stvari koje općenito nisu vrlo dobro objasnjeni novi Mahmedi od strane imama i Morabisava ili članovi džemata to ne spomenju na lijep način kako treba da to bude urađeno. I zbog toga u određenim umovima rađaju se određena pitanja i oni ne pitaju pitanja, međutim pogotovo mlađi ne pitaju ova pitanja, ne postavljaju. I zbog toga u džematska atmosfera ili njihovi roditelji ne bi im bilo drago da djeca pitaju, da mladi pitaju ova pitanja ili da će ih to dovesti u neki problem. Međutim, činjenica je da imami i misionari treba da pitaju ova pitanja ili da pitaju službenike koji imaju znanje i treba da pitaju službenike pomoćnih organizacija Huda Mahmedija, oblanska organizacija ili ležnožarska organizacija i treba da uđu u kontakt, stupe u kontakt s određenom organizacijom i pitaju ova pitanja. Na koga god se odnosi ovo, kogod je vezan svim, na koga god se odnosi, ljudi treba da pitaju ova pitanja i treba da razjasni ove stvari. I kakve god sumnje ili dvojbe imaju, treba to da razjasni. Ili čak mogu meni pisati. Huzur kaže, neki ljudi meni pišu
iz drugih zemalja, ponekad i odavde također. I oni pišu sa krajnjom poniznošću i pokornošću, poslušnošću i na njihova pitanja je odgovoreno. U svakom slučaju, Huzur kaže, ova tačka također je objašnjena da neki vršioci dužnosti u pogledu svoje dužnosti i svojih ograničenja ne znaju detalje. Oni ne ispunjavaju svoju dužnost, znači kako treba da ispunjavaju. Stvar koju ću ja spomenuti, u tome jedna stvar odnosi se na vjerovanje i znanje. Jer mi trebamo znati zašto imamo određeno vjerovanje. I postoji određene stvari koji se od nas traži da radimo i na što su skrenuta naša pažnja. Također treba da znamo o tim stvarima zašto nam je rečeno tako i tako i zašto za Ahmed i muslimana su ove stvari toliko važne i neophodne. Na primjer, finansijsko žrtvovanje. Oni žele da znaju detalje o tome. I drugo, vezano za ovo, neke upravne odgovornosti vršioca dužnosti se tu kako ih treba ispuniti i do koje granice su oni imaju pravo, do koje granice su dužni i tako dalje ispunjavati. Ja ću skrenuti pažnju na ove stvari. Prva stvar je odnosi se na načelo i vjerovanje. Za Ahmedi muslimana je neophodno da zna sve to. Općenito su ove stvari spomenute, budu spomenute, međutim ne s tom namjerom, s takvom namjerom da je namijenjeno tome ili o takvim stvarima da se govori da naši ljudi također trebaju neki odgoj i obuku. Općenito se vjeruje da neko ko je rođen Ahmedi, da već zna da je obećan Mesija alaih salam, koja je svrha bila njegovog dolaska i zašto je vjerovanje u njega neophodno. Novopridošli, oni vrlo dobro znaju, poslije čitanja i istraživanja istrage, oni se pridruže zajednici džematu. I ovi ljudi, kao što sam rekao, ljudi koji nisu vrlo aktivni i koji ne dolaze na razne skupove, organizuju džemat, na razne skupe i aktivnosti. Takvih ljudi ima svugdje u svakoj zemlji, možda mali broj, međutim ipak određeni procenat i mi treba da s velikom pažnjom i zabrinutošću posvetimo pažnju tome. U Hudamu Ahmedi organizaciji i Leđna ženskoj organizaciji treba da rade na tome i postoji veća potreba za to. Slično tome uprava džemata treba isto tako da umjesto da odbijaju ove ljude ili da kažu da ove ljudi neće biti popravljeni reformisani, treba da ih dovedu bliže, da ih približe i da se njima približe zapravo. Osim za one ljude koji otvoreno kažu mi ne imamo nikakvog odnosa, nikakve veze s vama. Međutim, u pogledu ovih ljudi obavijest uprava zapravo džemata i odjeljenje, dio koji je odgovoran za to, služba odgovorna za to i pomoćne organizacije, treba da im se da obavještenje i nalog za to, jer zbog nekog postupanja i ponašanja tu postoji praznina i problem. Ljudi su iz te godine i možda ako se obrati ljudima iz te godine, možda uznaju da napravi neku reformu gdje je ovakav put bio posvojen, Allahovom milošću mašala ima mu uspjeh, postignuti uspjeh. Na nekim mjestima sekretar odgoja za odgoj i obrazovanje su takvi za odgoj i za obuku. Oni su napravili plan imajući u vidu mentalitet ovih ljudi i tu je bio vrlo dobar i zadovoljavajući rezultat. Vrlo dobar odgovor smo primili od ovakvih ljudi. U svakom slučaju treba da bude napor uložen u smislu da treba da uradimo sve što možemo da spasimo svaki Ahmedi musliman, da ne bude uništen i da ne bude izgubljen. I ovo je dužnost i odgovornost džematske organizacija i pomoćne organizacija na svakom mjestu. Poslije ovoga i principa koje sam ja spomenuo, prva stvar koju želim da spomenem, kao što sam rekao, da svaki Ahmedi treba da zna
koja je svrha dolaska obećanog Mesija alejhi selama. I drugo, zašto je neophodno vjerovati u njega. I za ovo ja sam mislio, Huzur kaže da trebam spomenuti ovu stvar riječima obećanog Mesija alejhi selama lično. Hazreti Mesih Mahud alejhi selam kaže, ja sam poslan zato da izgubljena slava časnog poslanika sallallahu bude ponovo utemeljena i istinitost časnog Kur'ana bude pokazana ljudima. Sve ove stvari su obavljene, međutim ljudi koji su slijepi oni to ne vide. Međutim činjenica je da sada ovaj poredak je to objasnio, ovaj poredak pristalica ovog poredka je učinio to jasnim kao svjetlo sunce i da sve ove stvari stavljene zajedno, kad bi stavljale bile zajedno bi ogroman broj činjenica. Nijedan kralj nema toliko vojske. Svi ovi argumenti su tu, međutim nije lako uvijek to objasniti. Islam je ponižen i zato je Allah dželešanu zbog ovog poniženja Islama Allah dželešanu utemeljio uzvišenost ovog poretka. Posle obećanog Mesiju da osnuje džemat kao novi poredak. On je u pogledu časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem i istinitosti časnog Kur'ana i u pogledu utemeljenja istinitosti časnog Kur'ana u svojim knjigama, u predavanjima, u svojoj literaturi, on je osvjetljavao ove sve stvari objašnjavao. I ta stvar čak i danas utemeljuje slavu časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem i slavu časnog Kur'ana i to koji su dobro objašnjeni ljudima oba dvije stvari. U raznim prilikama ja sam dao razne primjere o tome kako je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem kad ljudima bude predstavljen stvarni karakter časnog poslanika, oni su primorani da kažu ako je ovo plemeniti karakter časnog poslanika, onda mi nismo bili u pravu. Ja sam dao primjer osobe jedne u Kanadi koji je bio protivnik Islama. On je objavio one karikature časnog poslanika u danskim novinama i u svojim novinama. U toku ove posjete, kad je on čuo mene, Huzur kaže, i on je saznao o učenju Islama, on je bio primoran da napiše u svojim novinama da nakon što sam čuo imama džemata Ahmedija, ja sam saznao stvarnost i on je priznao svoju grešku. Isto tako u zadnjoj hudbi petkom ja sam spomenuo da u Americi jedan veliki političar je o džumi predstavio pogrešnu vrstu programa i govorio o tome da je džuma razlog za nered u islamu. 100.000 ljudi je slušao njegov program. Prema njemu važnost džume i koji je značaj džume u skladu s časnim Kur'anom, jedan mladić je napisao ovom čovjeku, napisao je članak na njegovoj web stranici i ova osoba, on je veliki, popularan čovjek, je veliki politički vođa, on je onda ovaj mladić Ahmedi mu rekao mi vi niste u pravu, vi ne znate istinska učenja Islama i dajte mi za to vremena u svom programu da mi to objasnimo. I on je pristao na to, jedan mladić je onda otišao na radio tu stanicu i govorio o džumi, o svetosti časnog Kur'ana. I onda je ovaj čovjek, iako je veliki počeo, on je priznao da je to njegova greška, da je pogrešio. I ovaj program je također čulo 100.000 ljudi. Svi ovi ljudi vjeruju da kroz džemat Ahmedija mi smo saznali o istinskom učenju Islama. Svi su ta masa tih ljudi. Dakle, svaka istina koju nam je običan Mesija alejhi selam rekao, kao nam je stvarno stvari, zbog toga on je bio poslan upravo za tu svrhu od Allaha dželešanu da objašnjava uzvišeni položaj časnog poslanika i istinsko učenje časnog Kur'ana, da ljudima bude učinjen očitim i jasnim. Zbog toga, kao što je rekao, obećan Mesija je rekao,
da veličanstvenost Islama i časnog Kur'ana i veličanstvenog časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem, to je kroz njega su ponovo ove stvari utemeljene. Dakle, nema razloga, nikakvog razloga, apsolutno, da mi patimo od kompleksa niže vrijednosti i mladi trebaju da imaju punu sigurnost u sebe, gdje god ima omladine, oni treba da učinu neprijatelje bez riječi, da ih ušutkaju, da ih obavijeste o istinitosti i obećan Mesija alejhi selam da objasni zašto je važno vjerovati u njega. Djeca stara 14 godina ponekad pitaju pitanja, roditelj treba da odgovori na njihova pitanja. U pogledu ovoga, ponovo ja želim da spomenem riječima obećanog Mesija alejhi selama. Ovo je detaljna izjava i pomoćne organizacije treba da iz ovog napišu kasniji pisani materijal. Jednom prilikom jedan u molvi, vjerski učenjak je rekao, mi smo klanjali namaz i mi klanjamo namaz, vjerujemo u časnog Kur'ana, vjerujemo u časnog poslanika. Zašto je potreba da vjerujemo u to, pitao sam obećanog Mesija alejhi selam. Obećanog Mesija je rekao, vidite, kao osoba koja tvrdi da vjeruje u Allaha i njegovog poslanika, onda detaljne upute, namaz, post, ibadet, hadž i tako dalje u pogledu čistoće, ako on ne slijedi ove naredbe i u naredbe o čišćenju svoje duše, ako on napusti ove naredbe, onda on nije vrijedan da se zove muslimanom. Dakle, ako tvrdi da je musliman takva osoba, ali ne radi dobre stvari i ne uzdržava se od poruka, onda on ne zaslužuje da bude nazvan muslimanom. I on nije vrijedan da se zove jednim od vjernika u islam. Slično tome, osoba koja ne vjeruje u obećanog Mesija alejhi selama, koja ne vjeruje u potrebu za tim, on je također daleko od stvarnosti islama. On jednostavno ne zna o svrsi poslanstva i on ne zna kakva je potreba za poslanstvo i potpuno je neupoznan i nesvjestan toga. I on onda ne zaslužuje da bude nazvan istinskim vjernikom. I zato što ne pokazuje potpunu pokornost Allahu i časnom poslaniku. Dakle, isto tako, Allah dželešanu je dao nadbu časnom Kur'anu, slično tome, u periodu kasnijeg doba, ima pretkazanje da će neko doći u kasnijem dobu. I oni koji ne vjeruju u njega i okreću se od njega, nazvani su, čini mi se nasjek, izvinjam se, nisam tu riječ zapamtila. Drugim riječima možemo reći, to su oni koji krše svoje obećane zavjete. Ovo su jednostavno objašnjenja ono što je časni Kur'an rekao. U časnom Kur'anu spomenuta je riječ halifa i u hadisu ovaj zadnji halifa je spomenut kao Mesih Maud. Zbog toga časni Kur'an u pogledu osobe spomenuto je tamo da takva osoba će doći i na isti način dati visoki položaj takvoj osobi. Ko je takva osoba? Ko je ta osoba? I onda muslimani kažu, objašnjeno sve ko će biti takva osoba i važnost njegovog dolaska i visok položaj, onda musliman pituje kakva je potreba za njim. Onda halife dolaze, onda Allah dželešanu je produžio ovaj zadnji dan. Ovo je izvanredno učenje časnog Kur'ana, da on podupire svoje objašnjenja da će na početku svakog stoljeća doći muđadidi i dolasku od časnog poslanika je data rekla je da je njegov dolazak sličan Musa alejhi selam. U pogledu muđadida reformatora, on će popraviti neke greške i rečeno je, ako oni budu dolazili, ko će oni biti, ko će njih predvoditi, onda rečeno da će biti oni muđadidi halife. Ja sam već dao hudbu o tome i Mesih Maud alejhi selam je također dao i džemata ima također tamo, treba to tamo, budući uzeti to tamo. Rečeno je da časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem, njemu je dato, on je upoređen sa Musa alejhi selam, časni poslanik. I zadnji halifa poredka Musa je bio Isa alejhi selam. Slično tome u islamu halife su došle i nastavile su dolaziti do kraja.
I u ime zadnjeg halifa u pogledu odgovornosti koje su njemu povjerene, on je nazvan obećanim mesijom. I ne samo to, ne samo toliko, čak na običan način, na jednostavan način je spomenuto. Zapravo su njegovi znakovi spomenuti u Bibliji, Inđilu, u hadisima i također u časnom Koranu. Znakovi njegovog dolaska su jasno spomenuti i svi ljudi, Jevreji, kršćani, muslimani, svi iščekuju i vjeruju da će takva osoba doći. Zbog toga negirati ga, kako onda to može biti dio islama? I kad je on takva osoba za koju je Allah dželešanu pokazao njegovu prilog znakova na nebu i na zemlji i također pokazao čudo na licu zemlji, za njega je bila kuga kao dokaz njegove istine, zatim popraćenje sunca i mjeseca i u skladu sa obećanjem se to sve dogodilo. Je li onda moguće da osoba za kojim su znakovi pokazani na nebu i također zemlja kaže ovo je pravo vrijeme? Svako može reći dobro, vjerovati i ne vjerovati ista je stvar. Mogu li onda ovi ljudi biti Allahovi miljenici ako oni to negiraju? Ne. Zapamtite, uđem se ja kaže, sva ukazi na dolazak i sve što pokazuje na čemu se svi su ispunili. Ulema i muslimanski neki učenjaci su negirali vrijeme i jako je rečeno će on doći u 14. stoljeću po hidžri. Oni imaju jedino mišljenje. Ako iko ima ikakvu sumnju u stvari, uzor kaže treba da nek proučava časni Kur'an o suru Al-Nur. Hazreti Isa je došao 14 stoljeća poslije Musa, da stišao poslije toga 14 stoljeća poslije osmog poslanika i je trebao doći Mesija poslije Muhammed a.s. I pošto je bio zadnji sa knjigom, tako će biti Hatemul Hulefa i on kaže on je halifa zadnjih 1000 godina ljudi. Svako ko bude došao bit će počinjen njemu, to je časnom poslaniku sallallahu alejhi ve sellem. U skladu s ovim predskazanjima koji su spomenuta u časnom Kur'anu i spomenuti su hadisi, vrlo su jasna. Njegov dolazak bilo je određeno i suđeno da njegov dolazak se događa u stoljeću, to jest Hazret Mirza Gulam Ahmed iz Kadijana. Svako treba da čita njegova pisanja, svaki pojedinac, ljudi koji govore engleski ili koji ne znaju urdu u drugim zemljama, kako god je literatura na raspolaganju, jako je mnogo literature sada na raspolaganju na raznim jezicima, u kojima je objašnjena svrha dolaska Baču Mesija alejhi selama i zašto je vjerovanje u njega neophodno. A da Allahovom milošću, alhamdulillah, na raspolaganju literatura, zato treba da ojačate svoju vjeru, da je učinite snažnom. I treba da budete u stanju da odgovorite na kritiku na ove optužbe. Ako budete spremni za to i budete imali znanje, onda ćete biti stanju da dadnete odgovor na ove optužbe koje vam se postavljaju. Za ovu svrhu, osim toga, svaki pojedinac treba to da čini pojedinačno. Uprava džemata i pomoćne organizacije trebaju da imaju svoje vlastite planove, pojedinačne planove, kako da ove stvari učinimo na raspolaganju dostupnim svakom članu džemata, koja je svrha njegovog dolaska i zašto je vjerovanje u njega neophodno. Druga stvar koja je vrlo neophodna za odgoj je ja sam govorio o načinu, druga stvar je odgoju. I to je o odnosu članova džemata sa institucijom halifata. I u pogledu toga, Allahovom milošću, Allah dželešanuhu nam je dao ovo sredstvo MTA, muslimanske televizije Ahmadija Satelit, to nam je dao ovo sredstvo i slično tome. Web stranica Al-Islam naša je na raspolaganju. Tako da postoji potreba da svaki Ahmedi bude vezan s ovim i svaki muškarac i žena da budu vezani s ovom institucijom i s ovim izvorima. I uprava džemata i pomoćne organizacije također treba da nastoji da to urade. Predani ljudi i odani ljudi su tu i ogroman je broj takvih ljudi u džematu. Oni koji dolaze u džamiju i sa velikim naporom oni dolaze i slušaju hudbu petkom i na raznim mjestima u džematu kroz MTA oni slušaju i vrlo redovno slušaju. Ima nekih ljudi koji meni pišu
da oni 3 puta slušaju hudbu. Međutim, ima nekih ljudi koji ne slušaju. U Velikoj Britaniji ima također nekih ljudi ovdje u Velikoj Britaniji koji ne slušaju hudbu petkom, niti gledaju druge programe. Čak ne prisustvuju nekim programima. U jednom džematu i veliki je broj ljudi. Oni su uradili nešto što je protiv učenja džemata. I ja sam morao poduzeti neke korake i staviti neka ograničenja. Međutim, kad smo napravili istraživanje, pokazalo se da većina takvih ljudi su oni koji ne slušaju hudbu petkom ili oni ne dolaze aktivno, ne učestvuju u programima džemata, niti dolaze na skupove, niti učestvuju u programima džemata. Međutim, imaju odnos sa džematom. Je odnos sa džematom i veza s džematom u njihovoj krvi žilama. Tako kad su oni bili kažnjeni, oni su bili jako tužni i sa velikim nemirom i tugom su počeli da pišu pisma pokajanja. Neki od njih su došli sa žetnom sa mnom i plakali su da su oni samo bili ovo svjetski ljudi, ovo ne bi bilo njihovo stanje. Dakle, ima nekih ljudi koji zbog svojih ovo svjetskih poslova postaju bezbrižni ponekad, međutim kad budu podsjećeni, oni pokazuju pokajanje, kaju se. I oni se pokaju, traže oprost. Isto tako oni nastoju da ojačaju svoju vezu sa džematom u buduće. Dakle, ovaj podsjetnik treba biti dat, treba da nadgledate ove ljude. To je dužnost uprave džemata. Dakle, sekretari, misionari, to je njihova dužnost i također pomoćnih organizacija. Ovo je njihova dužnost, svi u njih. Lični odnos sa hilafetom, trebate napraviti napor da svaki pojedinac ima lični odnos, da u srcima ljudi mora biti ovaj odnos ljubavi i predanosti. To treba biti istaknuto, koji već postoji u srcima mnogih ljudi. Kad se njima kaže o tome, oni to se dalje ojačava, ta veza o njima. Ako ima neke prašine na tome, to bude uklonjeno i sve bude jasno. Dakle, kad ova predanost bude izražena, kad bude izdan neki apel, oni učestvuju u tome. Ako ljudi stalno budu podsjećani o tim programima i o šta je potrebno u džematu, njihov odnos sa hilafetom, odnos ljudi će biti ojačan u isto vrijeme, jako mnogo problema odgoja će automatski biti riješeni. Sljedeća stvar na koju želim da skrenem pažnju, Huzur kaže, je o pojedincima i o važnosti finansijskih doprinosa. Zapamtite, i ovu stvar ja uvijek spominjem u finansijskim sekretarima kad god je moguće, da oni treba da kažu ljudima da doprinos nije taksa. Zapravo to je jedna od onih obaveza i ispunjavanje tih obaveza. Allah Đelešanu je spomenuo nekoliko prilika. Na primjer, na jednom mjestu Allah Đelešanu kaže: in tuqrizullaha qarzan hasanan yudha'ifuhu lakum wa yaghfir lakum wallahu shakurun halim. बस अल्लाह का तकवा अख्तियार करो जिससे तुम्हें तौफीक है और सुनो और इताअत करो और खर्च करो कि तुम्हारे लिए बेहतर है और जो नफ्स की कंजूसी. U prevodu znači imajte odliku bogobojaznosti i trošite na Allahovom putu, to je dobro za vas. Onaj ko je spašen od škrtosti sebe, svog ega, on će biti spašen kod Allaha i blagoslovljen. I Allah, ko dade zajam Allah će to više ostruko vratiti. I Allah će to za vas uvećati i također vam oprostiti. Allah Đelešanhu je, Allah je izuzetno ljubazan i velikodušan. Dakle, jasno je iz ovog ajeta da je trošenje na Allahovom putu neophodan za vjernika. Samo oni ljudi će biti uspješni koji troše na Allahovom putu.
Allah je rekao, vaše trošenje na Allahovom putu je kao da dajete zajam Allahu i Allah dželešanu je takvo biće koje na odgovor na žvaj svoga roba, on tu stvar uveća mnogostruko. Iako je mnogo primjera, ljudi meni piše o ovakvim primjerima i događajima i kaže mi smo doprinijeli radi Allaha, Allah dželešanuhu nam je uzvratio mnogostruko. U pogledu toga ja sam spomenuo jako mnogo događaja, mnogo puta sam to spominjao, te događaje. Allah dželešanuhu nema potrebe za ovim stvarima, on ne treba ništa, on ne treba naš novac. Zapravo, s ciljem da nas očisti i da vidi naše standarde poslušnosti i da nas vidi da tragamo za putima bogobojaznosti, ispravnim putima i također da vidi standard naše tvrdnje, naše trošenja i žrtvovanja. Allah kaže trošite na Allahovom putu, da vidi koliko smo poslušni toj naredbi. I trošite s ciljem da ojačate vjeru. Dakle, treba da svaki Ahmedi razumije ovaj dug. Zašto mi dajemo doprinos? Ako finansijski sekretar ili predsjednik s ciljem da ih učinite zadovoljni ili da se oslobode ovih ljudi, oni daju taj doprinos samo zbog toga, nije potreba za tim. Ne treba da daju onda doprinos s tim motivom. Ako je samo da doprinos, samo da nadiđete drugi, da njih nadmašite, onda nema potrebe za tim. Bilo šta, što ako ima bilo kako željeli motiv, osim zadovoljstva Allahovog je pogrešno i ne treba da onda, tu treba da dajete s tim motivom. Treba da ljudi misle da je ova Allahova naklonost prema njima, da ih je osposobio da daju doprinos i žrtvovanje. Nije to naklonost osobe prema džematu i prema Allahu da on daje doprinos. Zbog toga, svaki onaj koji daje doprinos treba da zna i da misli davanjem doprinosa on nastoji da postane primaoc Allahove milosti. Za božansku zajednicu je neophodno to žrtvovanje, finansijsko žrtvovanje. I zato sam ja tražio od svih džemata da od novih Ahmedi muslimana i od djece također da svi budu uključeni Tahrik Živakvi Džedid program. Čak ako daju jedan peni, treba da budu uključeni u ovaj program tako da naviknu na to da daju. I treba da budu u stanju da okupe i dobiju Allahov blagoslov. U pogledu važnosti finansijskog doprinosa, zatim Mesih Maud alejhi selam kaže da ljudi vole imetak u ovom životu. Iz ovog razloga spomenuto je rečeno ako neko dadne nešto da je dao imetak, se kaže tako. To je razlog za stvarni napredak. Allah kaže u prevodu nećete biti u stanju da staknete stvarne vrline ukoliko ne budete trošili ono što vam je drago, što vam je najdraže. Jer ljubaznost prema ljudima pokazuje se da se spremni trošite pare na njih, za brigu i za ljubaznost prema drugim ljudima i trošenje za njih je jedna stvar, a druga stvar je stvarna vjera. Ako stvarna vjera nije ukorijenjena u srcu ljudi, onda on neće dati prednost vjeru, nego će dati prednost drugim ljudima. Ako hoće da daju korist drugoj ljudi, onda oni će voditi brigu o njihovim zahtjevima i to je neophodno. I ovaj ajet isto učenje nam je ovdje dato, tako zbog toga trošenje na Allahovom putu je znak plemenitosti i bogobojaznosti. U životu Hazreti Ebu Bekra Sidika ovo je bio standard koji je on pokazao kad je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem spomenuo potrebu sve donio što je posjedovao, što je imao. Tako u finansijski sekretari na ovaj način treba da obučavaju članove džemata na ovaj način da bogobojaznost i vjera su ojačani finansijskim žrtvovanjem. Slično tome misionar također treba tako da urade kad god je moguće. Treba da kažu tako ljudima. Postoji potreba da stalno savjetujete ljude, neprestalno, na svakom nivou.
Finansijski sekretari treba da rade efektivno i djelotvorno. Njihova je odgovornost i dužnost i treba da kako treba ispuniti. I oni treba da imaju lični odnos sa svakim. Ne treba da bude tako da pomoćne organizacije budu delegirane, da bude to delegiranje njima. Oni samo dobiju pomoć do nivoa da upozore ili opomenu svoje vlastite članove. Međutim, ovo nije posao pomoćnih organizacija. Oni treba da skrenu pažnju svojih članova, da treba da sarađuju sa finansijskim sekretarom i da učestvuju u doprinosima, daju doprinos. U svakom slučaju, poučavanje duha žrtvovanja je dužnost i odgovornost pomoćnih organizacija. Finansijski sekretar također nije lišen svoje odgovornosti, nego dužnost, odgovornost kome je tačno dato, on treba tu dužnost izvršiti. Financijski sekretar je na svakom nivou i na lokalnom treba da dođe do svake kuće. Sada imamo razna sredstva, telefon i druga sredstva. Prijevoz je također na raspolaganju. U Pakistanu bilo je nekih sekretara financija. Oni su toliko dana morali raditi, a u noći oni su išli od vrata do vrata u Lahori, Karačiju, na biciklu s jednog mjesta na drugu i savjetovali su ljude i skretali pažnju ljudi na ovu stvar. Tako ovdje je jako mnogo mogućnosti na raspolaganju. Međutim, ipak neki ljudi ne obavljaju svoj posao, ne rade svoj posao. I neki sekretari financijskija, njihovi vlastita plaćanja nisu zadovoljavajuća. Ako njihove doprinosi nisu kako treba do potrebnog nivoa, kako će savjetovati druge ljude? I ovaj posao koji treba da obavlja sa ljubavlju i naklonošću, da se objasni važnost financijskog žrtvovanja. Ako neko negira i poriče, on treba da idu ponovo, ali da nemaju nikakvog lošeg osjećaja na svojim licima, da ne pokazuju. I ne treba da smatraju da ljudi koji daju ne smiju misliti da kroz njihove doprinose džemat funkcioniše i rade. Ovo su riječi Mesih Maud alejhi selama. Njemu je dato obećanje od Allaha dželešanu da nikada neće biti finansijskih teškoća za njegov džemat. Jedinu brigu koju on imao je bilo da troškovi će biti provedeni kako treba. Allahovo milošću kaže učinjen je napor u džematu da troškovi budu uvijek obavljeni kako treba. Ako negdje bude bezbrižnost u nekoj stvari, onda u džematu je osnovan sistem kontrole i obračuna. Tako ovo je odgovornost, dužnost amira džemata, da on treba da budno prati na troškovima, ne da svakoj volji bude udovoljeno i da se troši. Treba da bude sistem i treba da bude napravljen na takav način da kontrola bude potpuno slobodna. I njemu treba da bude dato puno pravo i prilika za to predsjedniku, emir džemata. Kao što sam rekao, MTA je jako puno košta, veliki troškovi su za to. I napravljeni su razni apeli za te troškove, za MTA. Iako je puno troškova, u cijelom svijetu je jako 4-5 satelita koji rade širom svijeta, širom globusa. Ne samo iz ovih para koji ljudi plaćaju za MTA, mi ne možemo zadovoljiti troškove MTA, tako da moramo neke pare potrošiti iz centralnog budžeta džemata. Dakle, treba posvetiti pažnju ovoj stvari i džemat treba posvetiti pažnju tome. Ako slušaju drugi govor na dželsa strane koji sam ja dao na dželsi prošle godine ovdje, svaka osoba će znati kako Allah dželšanu žrtvuje i nagrađuje ova žrtvovanja zapravo. Kako Allah nagrađuje žrtvovanje i kako je naš posao se jako uvećao i kako smo mi proširili svoj posao i kako svake godine nam Allah dželšanu daje plodove ovih financijskih žrtvovanja. Allahovom milošću svi ovi troškovi su kroz financijsko žrtvovanje članova džemata. Osim toga, ja također želim da skrenem pažnju u pogledu nekih upravnih stvari, kao što sam spomenuo.
da slušanje hudbe petkom halife vremena trenutnog halife je neophodno. I druge stvari koje sam spomenula u drugim prilikama, jako je važno da pribilježite ove stvari i da se zamislite na tim. Dok ova stvar je spomenuta za članove džemata, vršioci dužnosti također treba da posveti posebni pažnje ovome. Amir džemat, posebna dužnost je amira džemata da posebno nalog njima dati u hudbi i oni treba da to odmah reaguju u skladu s tim i da to prenesu u džemat odmah. I onda treba da nadgledate ovu stvar, da to nadgledate do koje mjere su onda ove stvari bile primijenjene, stavljene u praksu. Može biti da neki džemati to rade, međutim što se tiče izvještaja, ja imam samo emir američkog džemata, on zabilježuje stvari i dadne povratni izvještaj iz kakve god su nalazi naredbe dale, on šalje izvještaj u povratku. Svi treba da slijede ovaj primjer, da tako rade. U Velikoj Britaniji, mala zemlja, ako u istinskom smislu na stvaran način posao bude obavljen na ovoj stvari, onda će svi džemati imat ćete mnogo bolji rezultat nego na drugom mjestu. Osim toga, iz centra ili od mene, razni nalozi koji su dati s vremena na vrijeme, vaša odgovornost i dužnost je da odmah prenesete džematima i onda da to slijedite, da to pratite i da uzmete povratne informacije. Slično tome, nacionalni emir džemata određivanjem oblasnih emira, ovi nacionalni emiri ne treba da sjede besposleno da će ovi oblasni emiri to raditi, obavljati posao i da je sva dužnost na njima. Ne treba da bude takav, to nije slučaj, ne treba da bude takav slučaj. Iz ovoga, koliko god sam ja mogao da opazim i vidim, nacionalni centar i džemati ima određena praznina između njih. Međutim, i ovaj osjećaj je sve jači, postoji osjećaj da ne mogu ljudi da dođu na nacionalnom nivou do centra, do ljudi iz centra. Mora se odbaciti ovo osjećanje. Ovdje i na drugim mjestima amiri džemata treba da nastoji da vide da barem 2 puta u toku godine imaju sastanak sa predsjednicima oblasti i treba da analiziraju i procijene rad. Njihov posao. I oni predsjednici koji ne rade i koji treba poslati meni izvještaj o tima koji ne rade kako treba. I sekretari tarbijata, odgoja. I treba da imate sastanak s njima. Ako ne 2 puta ugodan, da barem u najmanje 1 godinu i da analizirate njihove aktivnosti. Ako su ovi sekretari aktivni, onda će i sekretari drugih odjeljenja također biti aktivni problemi koji se odnose na druga odjeljenja biti automatski riješeni. Dakle, od danas nacionalni emir treba da napravi svoj plan, da treba da stignu do svakog džemata i da aktiviraju ovaj program. U Velikoj Britaniji i drugim malim zemljama to nije veliki posao, to nije težak posao. I u centru, u oblasti, ovo može lako biti preneseno u centru. Na velikim zemljama kao Amerika i Kanada, oni također mogu napraviti, izraditi jedan plan rada kako će imati kontakt sa svojim lokalnim džematima, kako mogu da ostvari ove kontakte tako da prenesu stvari i da prate. Jedna vrlo važna stvar koju sam ja nekoliko puta prije spomenuo je da sa članovima džemata postupate sa ljubaznošću i naklonošću. U Šuri Velikoj Britaniji savjetodavno tijelo. Ja sam se obratio članovima i vrlo kratak govor treba da bude prenesen svakom vršiocu dužnosti taj govor. I osigurajte da ode do svakog džemata ove nalozi.
I svaki vršioc dužnosti treba da pročita pravila u pogledu odjeljenja gdje rade. I svaki sekretar mora znati šta je njihovo odgovornost i dužnost, šta je pravo to sekretara. Jedan naredba za nacionalnog emira je da on, kakve god su naredbe i upute date oblasnom emiru, on mora dati do znanja centru. I treba da ja znam je li taj nalog stavljen u praksu primijenjen ili nije. Koliko se tiče izvještaja, ja ne znam da sam primio o tome izvještaj. Vrlo važno pravilo je da 177 je kako god su mi naredbe date, treba da to prenesu u centru. I pogotovo od 215 do 220 ova pravila treba da čitaju svi, pogotovo kad treba da oduče određenim stvarima, treba da pročitaju ovo pravilo. Također želim da podsjetim misionare da oni treba da ispune svoju dužnost i odgovornost. Jedna od njihovih dužnosti je da ovim džematima treba da napravi aranžman da poučavaju časni Kur'an od članove džemata. Ako su u posjeti ponekad, treba da obuče ove učitelje koji će poučavati djecu koja ne znaju uči časni Kur'an, da budu u stanju da ju poučavaju, i ovi časovi trebaju biti redovni, ne samo jedan put sedmično ili dva put sedmično ili poslije magribe, akšam ili jaci, kad god imaju vremena. Ako ima učenjaka školske, ako nisu prisutni u toku posjeti, onda misionar treba da preuzmu u svoju dužnost ovaj zadatak. Ima mnogo prigovora da ljudi kažu nema niko da nas poučava djecu Kuranu i moramo ih poslati neahmedi učiteljima. Slično tome postoji potreba da ih poučavamo o uvodu Kur'an, safari, na ovaj način. Tako da na ovaj način možete vezati djecu sa džamijom i sa centrom i sa tačke gledišta odgoja. Za vas će također tu biti nešto dobro. To će nešto. Korist učenja časnog Korana, to je naravno vrlo ogromne koristi poučavanja. Misionari također treba da zapamte ovu tačku, ovu stvar, da općenito poslije 3-4 godine promjena, iako ako je potreba, bude prije toga napravljena promjena. Ako je takva situacija prisutna, ja sam primio neke prigovore iz određenih zemalja da će sa zadovoljstvom primiti tu odluku. I alhamdulillah, ja znam da u Velikoj Britaniji kod misionara nema takve stvari. Također zapamtite da bilo koji vršioc dužnosti, ako emiru treba reći neke stvari, neke vrlo važne stvari, što je protiv tradicije džemata, i s poštovanjem dužnim poštovanjem treba reći emir sabu, i ako to ne bude i prihvaćeno, a iako je oštećen interes džemata, iako je sistem poremećen ili skršen, vi treba da meni dadnete na znanje. Nema nikakvog među vama raspravljanja, samo treba da meni izvijestite. Jer ta stvar će stvoriti podjelu i loša osjećanje kod upravi džemata. Nema sumnje, kao što sam rekao, misionari mogu skrenuti pažnju emira na određene stvari, na razne stvari, međutim, za tu svrhu oni treba da slijede ovo pravilo. I oni treba da slijede određeni moral, da na lijep način i bez stvaranja ikakve atmosfere koja utječe na upravu džemata, treba imati dat ovaj savjet. Da nas Allah dželešanu sve osposobi da budemo stvarni ahmedi muslimani, da ispunimo svoje dužnosti. Poslije džume namaza ja ću klanjati dženazu u odsustvu. Mrtvo tijelo nije ovdje prisutno. Aziz Tania Khan. Ona je bila supruga nekog čovjeka u Kanadi. Žao mi, nisam ponovila ime. Ona je 6. augusta umrla. Ona je bila porijeklom iz Lebanona.
1998. ona je primila Ahmedijat. Bila je vrlo aktivna u prenošenju poruke Ahmedijata, širenju poruke i bila je aktivna i u nacionalnom i na lokalnom nivou. Ona je služila džematu. Bio je stalni član džemata MTA Kanade i također je bila vrlo aktivna u prenošenju poruke kroz novine i razne druge medije i putovala je širom Kanade i također po Americi da bi prenosila poruku. Ona je na svakom forumu uvijek predstavljala svoju tačku gledišta. Bila je učitelj po profesiji i nedavno je bila određena za zamjenika direktora škole. Kod studenata je nastoja da stvori ljudske vrijednosti i moral i imala je vrlo blizak odnos sa hilafetom i uvijek je odgovarala na svaki apel i vrlo odgovorna u pogledu pokrivanja. Ona je dala oporuku da donira nekoliko organa. Vrlo je bila ljubazna prema siromašnim ljudima. Ona je bila primjerena supruga i primjerena majka u ispunjavanju svih dužnosti. Ona je u ispunjavanju svih dužnosti. Ona je bila udata za Pakistanca, međutim vrlo dobro, na izvanredan način je navikla se i prihvatila i uvijek je vodila računa o moralu. Bila je musi, znači član ovog programa poruke. Imala je 3 ćerke, sve 3 su vakfinao da posvete život u islamu. Sve 3 njene djece i kćeri. Imala je vrlo lijep, dobar krug prijatelja i na njenoj dženazi u Kanadi bilo jako mnogo ljudi. Jedna gospođa, ministar oblasti, članovi parlamenta, također su bili učitelji u školi, studenti, ogroman broj neahmedi također su bili prisutni na njoj dženazi. Ona je bila vrlo popularna. Ja sam čuo hvale o njoj na svih strana da je Allah dželešanu dadne visoki položaj u džennetu i dadne njenim kćerkama utjehu i udobnost. Amin. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر